U Naučno-tehnološkom parku u Čačku od 12. do 14. septembra biće održan Campino Startup Camp namijenjen mladima. Cilj programa je da polaznici steknu osnovna znanja o tehnološkom preduzetništvu. Kamp je namijenjen mladima od 18 do 30 godina kako bi stekli nova znanja koje će im omogućiti da pokrenu sopstveni biznis. Ovo će biti i prilika da učesnici razviju preduzetničke veštine u timskom radu, što je veoma važno u početnoj fazi poslovanja. Timovi će rešavati izazovi iz pet oblasti, kao što su zelena ekonomija, energetika i pametni gradovi. Druga oblast su gaming i digitalne tehnologije. Treća oblast odnosi se na hranu, poljoprivredu i tehnologije, a inovativne ideje biće predstavljene iz oblasti sporta i medicine. Kako zapravo prepoznaju problem i prilike na tržištu, kako da svoju inovativnu ideju realizuju uspešan biznis. Imamo 3 dana sa raznim ekspertima gdje će predstaviti, na primjer, trendove u startup svetu. Uspešni startuperi sa lokala će prikazati svoju priču, kako su oni zapravo krenuli, kako su razvili svoj biznis, kako su došli do prve zarade. Imaćemo timski prezentacione veštine gdje će se oni izveštiti u tom radu u timu, prezentacionim veštinama, dok je, na primjer, 3. dan više baziran, rasterećeni što se tiče predavanja. Imamo pitch deck gdje će oni predstaviti svoje inovativne ideje. Žiri će tu doneti konačnu odluku, imaćemo 3 prvoplasirana tima koji će dalje nastaviti razvoj u Naučno-tehnološkom parku. Organizatori su obezbedili vredne nagrade za učesnike. Najbolji tim će dobiti tablet uređaja ili putovanje kao što je rafting na reci Uni. Eksperti će kreirati izazove koji će mladi rešavati, imaju 3 dana da stvore neku svoju inovativnu ideju i zatim je predstave žiriju. Studentski startup Campino realizuje Naučno-tehnološki park Čačak u saradnji sa NTP-om Beogradu uz podršku vlade Švajcarske kroz projekat Tehnopark Srbija 2, podsticanje izvoza kroz razvoj tehnoloških parkova.